Brzom, tečnom i efikasnom igrom fudbaleri Bana upisali su prvu pobedu u novom prvenstvu Šumadijsko-Raške zone. U drugom kolu savladali su na svom terenu Zastavu 1973 iz Kragujevca rezultatom 6:1. Naš tim je od samog starta zaigrao dosta agresivno. Gosti iz Kragujevca nisu imali rešenje za visok presing Raščana, a mreža gostu je mogla da se zatrese još nekoliko puta. Malobrojna publika mogla je juče po veoma toplom vremenu da vidi jedno od najboljih izdanja belih u poslednje vreme. Pa jeste, prvo bih zahvalio igračima na opet dobrom odnosu prema igri. Imali su motiv, imali su želju da na domaćem terenu ostvarimo prevashodno taj odnos kvalitetan prema igri, koji evo danas je doneo i doprineo ubedljivoj pobedi. Sigurno sve vreme smo kontrolisali utakmicu, stvarali prilike, stvarali šanse, dali golove. Međutim, iskreno, u jednom delu utakmice nisam zadovoljan. Ušli smo u neki komfor koji nije dobar za neke sljedeće situacije, sljedeće utakmice. Primili smo taj gol neoprezno, tako da sve u svemu zadovoljan sam. Čestitke momcima na prikazanoj igri, na osvojena tri boda. Naravno, ima tu i detalja koje ćemo na samom treningu i kroz treninge otklanjati. Na dobrom smo putu i ja se nadam da će svaka sljedeća utakmica biti kvalitetna i da ćemo i dalje upisivati bodove. Golove za Bana postigli su Kurandić, Avdić, Plojović, Mihajlović, koji se dva puta upisao u listu strelaca, i Ristović. U sljedećem kolu Raščani gostuju u Ratini. Fudbaleri Rudara nisu dobro počeli novu sezonu u Ligi Raškog okruga. U subotu na svom terenu u Baljevcu poraženi su od ekipe Miločajac sa 2:1. Na drugoj strani Biljanovčani su na startu Međuopštinske lige osvojili bod. U nedelju na gostovanju u Kraljevu odigrali su sa Magnohromom 1:1. Jedini gol za naš tim postigao je Lazar Peković. Fudbaleri Rudara i u narednom kolu bit će u ulozi domaćina. U subotu će ugostiti Ibar iz Mataruške Banje. Fudbaleri Biljanovca u drugom kolu Međuopštinske lige u nedelju, dok čekuju ekipu Bogutovačka Banja.